O presveta i preblagoslovena Djevo Bogorodice, majko najslađeg Gospoda našeg Isusa Hrista, Carice nebesa i zemlje, svemilostiva zastupnice roda hrišćanskog, pribežište i spasenje onih koji ti pritiču, padam pred tobom i poklanjam ti se pred svetom ikonom tvojom i smireno te molim, spasi i sačuvaj pod pokrovom tvoju moju decu i svu decu ovog sveta. Sačuvaj ih od gladi, pogibelji, zemljotresa, potopa, ognja, mača, neprijateljskog napada, međusobnih prepirki od svih neprijatelja, vidljivih i nevidljivih, od svake nesreće i bolesti, iskušenja i iznenadne smrti. Na svakom mestu i u svako vreme budi im, Carice nebeska, neoboriva stena i krepko zastupanje. Kao što si nevečernju svetlost iz utrobe tvoje podigla, ozari duše njihove, prečista i odagnaj svaki mrak i srca njihovi. Daruj im umilenje, smirenje, pokajanje, čistotu pomisli, duh skrušenosti. Pokri rizom preneporučno tvojeg materinstva, vaspitaj o celomudri, otvori um za primanje svakog korisnog učenja, sačuvaj ih u strahu Božijem i poslušanju roditeljima nauči. Sama budi neprestana topla molitvenica i zastupnica pred rođenim od tebe Gospodom i Bogom našim Isusom Hristom. Umoli ga da im daruje korisno za spasenje njihovo. Tvoja materinska molitva je veoma moćna, da umoli vladiku i tvojim zauzimanjem i zastupanjem izbavih od sledovanju knezu svoga veka, večne osude i udostoje da na strašnom sudu Hristovom stanu s desne strane sina tvoga i učini ih naslednicima večnih dobara. O sve blaga pribegavam tvoje milosti, Bogorodice Djevo. Tvojim svetim molitvama i materinskoj tvojoj brizi poveravam decu moju i svu decu ovog sveta, jer si ti jedina čista i blagoslovena, božanski pokrov slugama tvojim da veličamo. Sve blagomoćna, Gospođo, Bogoroditeljko, i slavimo ova pločena kod tebe Hrista, Boga našeg, jer i njemu priliči svaka slava, čast i poklonjenje sa bespočetnim njegovim ocem i sa presvetim i blagim i životvornim duhom, sada i u veki vekova. Amen.